Ovu godinu u Narodnom muzeju Užice ispratit će brojne programske aktivnosti. Plan i program muzeja jeste da organizuje brojne izložbe, promocije, izdavačke delatnosti, obeležavanje značajnih godišnjica i datuma, održavanje spomenika kao i da prikaže novu stalnu muzejsku postavku Nasleđe razvoj. U susret projektu Nacionalna prestonica kulture, muzej kao ustanova kulture pripremio je zanimljiv program. Obeležit ćemo 145 godina od rođenja Mihajla Milovanovića, našeg akademskog slikara. Već je svima dobro poznato da muzej ima legat Mihajla Milovanovića, ali mi ćemo ovoga puta pokušati kroz izložbu Boje sećanja Mihajlo Milovanović portretista u miru i ratu. Pokušat ćemo da realizujemo saradnju sa drugim muzejima na prostoru Srbije. To su Vojni muzej u Beogradu. Dakle, radi se o izložbi portreta, pa ćemo napraviti jednu saradnju sa tim muzejem, znači sa muzejem u Valjevu, naš Narodni muzej Užice koji ima 8 slika, 8 portreta. Zatim tu je i muzej grada Beograda i da kažemo, tu su i slike iz privatnih kolekcija. Također, muzej će izložbom Vizionar Ilu Čonoša obeležiti i 180 godina od rođenja prote Milana Đurića. 110 godina od početka Prvog svjetskog rata obeležit će se rekonstrukcijom spomen česme na Sinjevcu. Narodni muzej i ove godine radi na dugogodišnjim projektima, a jedan od njih je opremanje muzejskog depoa. Osim toga, također je važno da mi u ovoj godini nismo zaboravili ni memorijalni kompleks Kadinjača, pa također konkurišemo kod Ministarstva kulture, odnosno kod Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, također projektom koji se odnosi na konzervaciju i restauraciju spomeničkih figura. Ali kada je u pitanju naša saradnja sa drugim muzejima, sa drugim ustanovama kulture, mi ćemo ove godine imati veliku saradnju sa Muzejom Jugoslavije iz Beograda. Tu ćemo ostvariti i realizovati izložbu, znači to je njihova gostujuća izložba. Ona će biti kod nas tu u okviru manifestacije Noć muzeja. To je izložba Rat je završen, Tanjug javlja Rat je završen. Tu će biti prikazane brojne fotografije koje Užičani još nisu vidjeli. Nije predstavljena, dakle, taj fond nije predstavljen užičkoj publici. Noć muzeja obeležit će i druge izložbe, koncert jazz benda Sanje Marković, kao i projekat virtualne šetnje kroz Partizansku fabriku oružja i municije. Pored svih ovih izložbi i programa, Narodni muzej Užice će i u ovoj godini održati odličnu saradnju sa ostalim ustanovama kulture grada Užica, a osim toga ugostit će izložbu Muzeja žrtava genocida, dok će Užički muzej u okviru prestonice kulture gostovati u Muzeju Republike Srpske sa izložbom Hidrocentrala pod gradom.